Ovo nismo nikad imali. I opet uspoređujem s vremenom Sanadera. Da, tad smo bili tanji jer smo bili ucijenjivi zbog Europske unije. I to vrijeme je imalo svoju formativnu ulogu i bilo je dobro na neki način, jer neke stvari ne bismo učinili bez tog pritiska. Danas, ovdje nema sanitarna inspekcija koja bi ovo raščistila.